Danas ćemo vam pričati o Indoneziji, najvećoj ostrvskoj zemlji. Izvolite. Indonezija je najveća država jugoistočne Azije i najveća ostrvska država sveta. Nalazi se u Malajskom arhipelagu i ima preko 17.000 ostrva, od kojih je 6.000 ostrva naseljena. Severno od Indonezije nalazi se Singapur, Malezija i Filipini. Istočno se nalazi Papua Nova Gvineja i istočni Timor, a južno Australija. Ostrva koja pripadaju Indoneziji su Velika Sudska ostrva, Mala Sudska ostrva i Molučka ostrva. Indonežanska ostrva su dio vatrenog pojasa Pacifika, o tome svedoči više od 300 vulkana koji su aktivni. 26. decembra 2004. godine Indoneziju je pogodio tsunami i zemljotres. Tog datuma je na severu Sumatre poginulo preko 220.000 ljudi. Klima Indonezije je ekvatorijalna pod jakim uticajem monsuna. Indonezija ima više od 300 etničkih grupa, njoj pripada malajska, arapska, evropska i kineska grupa. Indonežani pripadaju malajskoj grupi, najbrojniji su Javanci, Malajci i Madurci i većina njih su islamske vere. Na padinama vulkana formirana se zemljišta u kojima stanovništvo najviše gaji pirinač. Za ishranu pored pirinača gaji se kukuruz, soja, kikiriki i manioka. Na plantažama se gaje uljana palma, šećerna trska, kokosova palma, banane, naranča, čaj, kapa, kirin i također razni začini kao što su karanfilić, vanila, biber. Stočarstvo u Indoneziji je slabo razvijeno, osim za obradu piričanih polja koriste se bivoli. Što se tiče energetskih resursa, Indonezija raspolaže sa velikim rudnim bogatstvima nafte i prirodnog gasa, oko 30% svetske proizvodnje. Zahvaljujući tome, Indonezija sakuplja finansijska sredstva za izradu ličnih naprednih projekata. Indonezija beleži veliki privredni uspon tokom decenija. Ona je u 20 najrazvijenijih država na svijetu zbog svoje rude i tehnologije. Ona je još od starih dana bila najrazvijenija vazduhoplovna industrija. Ona je također i poznata zbog turizma, a najpoznatije turističke destinacije su ostrva Java, Bali i najveći grad je Džakarta.